nove vlade. 100 dana rada nove vlade u slučaju ove vlade nema. Ovo je vlada koja je u kontinuitetu vlada Aleksandra Vučića već 4 godine, tako da oni nekako mislim da nisu imali pravo na tih 100 dana, a čak i da jesu. Evo, ja sam iznenađena vašim pitanjem, 100 dana nekako je prošlo potpuno neprimećeno. Ništa se nije značajno uradilo, ništa čime bi mogli da se pohvale i što je najvažnije, i najlošije je činjenica da nisu promenili svoj stav ni prema Evropskoj uniji, ni prema zapadnim silama. Kad to rade svi u Evropi, evo i u Americi, jedino Aleksandar Vučić i njegovi misle da i dalje treba tabanati tim nekim putem Evropske unije. Da li očekujete da će nova vlada za vreme svog mandata ispuniti zadate ciljeve? Oni su sami sebi zadali ciljeve, odnosno Vučić je prilikom predstavljanja ekspozea obećao mnogo toga, otprilike isto ono što je obećavao i kod onog prethodnog ekspozea. Kao što nije ispunio skoro ništa iz onog prethodnog, ne očekujemo da će ni iz ovog, ali i dalje očekujemo, još nije kasno, još ima vremena da se preorijentišu sa politike Evropske unije koja je poražena svuda u Evropi i da se definitivno okrenu ka putu koji će Srbiju izvesti iz ove krize, to je saradnja sa Rusijom, sa Kinom, sa ostalim tradicionalnim prijateljima Srbije. Hvala vam lijepo. Hvala vama.